Pratite program Radio Televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak stigao je danas na Kosovo, gde je u naredna tri dana i gde će imati više sastanaka sa zvaničnicima o pripremi dijaloga, potvrđeno iz kancelarije Evropske unije u Prištini. Kosovski predsednik Hašim Tači rekao je da ne zna ništa o agendi specijalnog izaslanika Evropske unije, koji je danas stigao u Prištinu, rekavši da je dobrodošao ako prihvati stvarnost na Kosovu. Građani Srbije od danas će moći da putuju u Grčku bez testiranja na virus COVID-19, ali će se u Grčku ulaziti samo kroz Bugarsku, potvrđeno je za Tanjugu u grčkom MUP-u i na graničnom prelazu Evzoni. Iako je u Severnoj Makedoniji danas stupio na snagu protokol o tranzitu kroz tu zemlju, srpski državljani neće moći da uđu na teritoriju Grčke kroz makedonsko-grčku granicu preko prelaza Bogorodice Evzoni, te će do daljeg moći da koriste samo granične prelaze između Bugarske i Grčke. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa ambasadorom Belorusije u Beogradu Valerijem Briljovim. Vučić i Briljov saglasili su se da se svi oblici saradnje dveju zemalja uspešno razvijaju, zahvaljujući i intenzivnijem političkom dijalogu na najvišem nivou. S druge strane, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić i ambasadorka Narodne republike Kine u Republici Srbiji Chen Bo ocenili su da su ukupni odnosi Srbije i Kine u prethodnim mesecima dodatno produbljeni, uprkos specifičnim uslovima uzrokovanim pandemijom koronavirusa. Do 30. septembra otvoren je javni poziv poslodavcima za dodelu subvencije za zapošljavanje nezaposlenih lica iz kategorije teže zapošljivih na novootvorenim radnim mestima u ovoj godini, koju realizuju Sremsko-Mitrovačka filijala Nacionalne službe za zapošljavanje i opština Stara Pazova. Poslodavci koji zaposle mlade do 30 godina starosti, lica bez ili sa niskim kvalifikacijama, starije od 50 godina, viškove zaposlenih Rome, osobe sa invaliditetom, radno sposobne korisnike novčane socijalne pomoći, dugoročno nezaposlene mlade u dom smeštaju, hraniteljskim i starateljskim porodicama, mogu da računaju na subvenciju od 200.000 dinara po licu, odnosno 240.000 dinara ako se radi o osobama sa invaliditetom. Detaljne informacije mogu se dobiti na zvaničnom sajtu opštine Stara Pazova u odeljku javni pozivi i konkursi. U opštini Stara Pazova proglašeno je 9 izbornih lista na lokalnim izborima koji su zakazani za nedelju 21. jun. Nosilac prve liste Aleksandar Vučić za našu decu je sadašnji predsednik opštine Đorđe Radinović. Drugu listu pod nazivom Grupa građana Šakom o sto predvodi magistar ekonomije iz Nove Pazove Jovan Tišma. Nosilac treće liste Grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova Ana Pejović-Stanković je specijalista za plućne bolesti i tuberkulozu iz Nove Pazove Tode Vojvodić. Četvrtu listu izbor za našu opštinu Milan Turanjanin je preduzetnik iz Nove Pazove Milan Turanjanin. Petu listu Ivica Dači Socijalistička partija Srbije Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma je diplomirani inženjer mašinstva iz Stare Pazove Zoran Vukašinović. Šestu listu dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka predvodi diplomirani građevinski inženjer iz Nove Pazove Srđo Komazec. Nosilac sedme liste pod nazivom Grupa građana Pokret Podunavlje je diplomirani ekonomista iz Starih Banovaca Petar Malbaša. Osmu listu za Kraljevinu Srbiju Darko Mačkić predvodi diplomirani ekonomista iz Starih Banovaca čije ime nosi lista i nosilac devete liste Zelena stranka Dušan Kandić je absolvent Geografskog fakulteta iz Stare Pazove čije ime se nalazi u nazivu liste. Podsjetimo, u opštini Stara Pazova pravo glasa ima 53.378 građana, bira se 53 odbornika u Skupštini opštine, a bit će otvorena 53 biračka mesta. Od danas 15. do nedelje 21. juna na teritoriji opštine Stara Pazova realizovaće se tretman suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha i sa zemlje. Tretmanom sa zemlje ULV metodom hladnog zamagljivanja bit će obuhvaćena Stara i Nova Pazova, Vojk, Golubinci i Knješevci, dok su tretmanom iz vazduha obuhvaćeni Stari i Novi Banovci, Belegiš i Surduk. Ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi, tretman će se vršiti svakoga dana od 18 do 22 sata. Pčelari se upozoravaju da uklone košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja, s obzirom da je preparat toksičan za pčele i da njegovo dejstvo traje 3 dana. Nakon što su staropazovčani imali priliku od 1. do 15. juna da posete mini sajam knjiga u organizaciji Staropazovačke narodne biblioteke Dositej Obradović, ova manifestacija seli se u Novu Pazovu i trajeće do kraja juna na platou u Njegoševoj ulici broj 2. Veliki broj popularnih naslova po sajamskim akcijama, cenama, ponudit će desetak domaćih popularnih izdavača.
Sutra promenljivo oblačno, mestimično s kišom, pljuskovima i grmljavinom, vetar slabi, umeren zapadni, severozapadni, najniža temperatura od 13 do 18, najviša dnevno od 20 do 25 stepeni. Republički hidrometeorološki zavod upozorava na lokalnu pojavu grmljavina sa količinom padavina do 10 litara metra po metru kvadratnom u periodu do 3 sata, a očekivane biometeorološke prilike izazvaće uobičajene tegobe kod većine hronično obolelih, opre se savetuje astmatičarima i srčanim bolesnicima. Reumatski bolovi i neraspoloženje mogući su kao meteoropatske reakcije. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.